U 15 sati zakazano je šerijatsko vjenčanje u Gazi Husrev Begovoj džamiji u Sarajevu, nakon toga u 16 sati održat će se građansko vjenčanje biznismena Ćamila Humačkića i Jasmine Izetbegović. Ovo je vjenčanje koje građani Sarajeva rijetko viđaju, a detalji koje saznajemo od izvora bliskog porodici Izetbegović tome idu u prilog. Oko 250 zvanica prisustvovat će svečanosti u hotelu Evropa, a gosti će, kako saznajemo, prije ulaska u sale morati odložiti mobilne telefone. Pozivnice su čipovane, odnosno niko ko nije na spisku zvanica ne može ući bez tih pozivnica, koje su vjerovatno odabrane zbog zaštite privatnosti, ali i sigurnosti mladenaca i gostiju. Ono što izaziva najviše pažnje svakako je suma koja se izdvojila za ovo veselje. Pominje se ogromna cifra u iznosu od 1.000.000 maraka, a navodno će vjenčanje finansirati sam mladoženja. Podsjetimo, turski predsjednik Erdogan je došao u Sarajevo kako bi prisustvovao ovom događaju.